Stanovnike užeg centra grada noćas je probudila jaka eksplozija koja se dogodila oko 2 sata i 10 minuta na parkingu u ulici 29. novembra pored Galerije Narodnog univerziteta. Prema informacijama koje smo dobili iz policijske uprave, u trenutku eksplozije džipa marke Q7 sa vranjskim tablicama, u njemu je bio vlasnik, 35-godišnji Dejan Nikolić Kantar. On je zadobio teške telesne povrede i hitno je operisan na odeljenju vranjske hirurgije. Nešto iza 2 sati jutros primili smo pacijenta sa znacima teškog hemoragičnog šoka, što znacima teškog iskrvarenja i sa teškom povredom leve potkolenice koja je po rečima njegovih pratioca nastala usled eksplozije neke naprave koja mu je bila u kolima. Znači, nakon preduzetih mera reanimacije, nažalost, radi se o mladom čoveku, ali jedini spas u tom trenutku je bio da se uradi natkolena amputacija, jer je kompletno su bile smrskane kako koštane, tako i mišićne strukture, tako da je to bila operacija izbora. Radi se o teškoj telesnoj povredi, opasnoj po život. Zbog ozbiljnosti povreda, Nikolić je tokom dana u pratnji hirurga i anesteziologa transportovan na Vojno-medicinsku akademiju u Beogradu. Inače, džip je bio parkiran, a eksplozija se dogodila u trenutku kada je Nikolić ušao u njega i pokušao da ga isparkira. Od siline eksplozije prednji deo automobila je potpuno uništen. Popucala su stakla na Galeriji Narodnog univerziteta i biblioteci, a manje su oštećena vozila koja su bila u neposrednoj blizini parkiranog džipa. Mesto događaja obezbeđivala je policija koja je obavila uviđaj, a kako se najverovatnije radi o podmetnutom eksplozivu, pozvani su i forenzičari iz Beograda. Ulica 29. novembra bila je zatvorena za saobraćaj i pešake.